Javno-komunalno preduzeće Novosadska Toplana u ponedeljak počinje radove na izgradnji vrelovodnog priključka za objekat na bulevaru Kralja Petra I, broj 52, te će zbog toga saobraćaj u zoni radova biti privremeno izmenjen. Za vreme trajanja radova u ulici Pariske komune u zoni raskrsnice sa bulevarom Kralja Petra I, saobraćaj će se odvijati uz naizmenično propuštanje vozila. Planirani rok za završetak je 14. april, a ovi radovi neće uticati na kvalitet isporuke toplotne energije tokom grejne sezone, navode iz Novosadske toplane.